بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je sunen imama Darimija. Sa ovom stranicom u posljednje vrijeme imam nešto, neki problema. Ne radi kako treba, suviše je spora. Tako da će odmah iskoristiti, znači da snimim ove rivajete. Unaprijed, ovako, jel? Iako znam da oni koji su došli da ovo slušaju, ovo ne mogu obično sami da prate, ali zato što i na ovim drugim strancama hvali nešto tako, jel? Zafali pokoj rivajt, pa onda da pokažem da ga ovdje ima. A evo, imam pred sobom otvoreno i ove druge uređaje sa drugim strancama, da je ova ovdje kao najbolja, najpreglednija. Trebalo bi tako da bude, evo. Pa ću doći ovdje do 40 i nekog rivajta. Ali, znajući da sve ne mogu sada stići, ali eto, neke napomene. Nadam se da ću riješiti nekako ovo i isto da će možda i proraditi ova stranica. I tako dalje. Onda, koji obično, da se vratim na ovu stranicu gdje je opet bar nešto prevedeno, jel? Od prošli put, tako da bi na ovom edersu i eventualno na sljedećem trebao da koristim bar ovu strancu. Donekle je olakšano ovdje i tako dalje. Uglavnom ovdje imamo onda i ovaj 25. rivajet. I to se poklapa sa svim ovim strancama do sad. I ovdje je prenošeno, znači, od Ibn Abasa. Reksimo, kad se kaže Ibn Abbas, misli se baš na Abdullaha, na tog Abbasovoga sina. I da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao Bilala, to jeste da donese vode. Poziv je bio zato, može se iz konteksta shvatiti, da donese vodu, pa ili ovako što ovi napominju ovdje za abdest, ili uopšte možda i za piće. I Bilal je otišao i tražio je vodu, radijallahu anhu, i kad se vratio i rekao, ne, tako mi Allah, nisam mogao da nađem vode nigdje, nema vode, onda je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem tražio ima li kakva posuda. Što se tiče ove riječi, šen spominje se tako kao posuda, ali isto tako kao ona koža, jeli, kožica, onaj mjehur, što su ga oni nosili i punili za vodu. Pa će preče biti da se kaže tako, jer nije bilo koja vrsta posude, nego baš onda takva. I pitao je, znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u vezi toga, mali bar to, jel? I onda je Bilal našao to, jel? I donio je tu jednu malu vodenu kožicu, jel? Odnosno taj mjehur u čemu se drži voda. Danas mi imamo ove moderne materijale od nafte, ono napravljene, jel, one plastike. I u tome, između ostalog, ono prenosimo pogotovo vodu, ono, jel, radi nekih ličnih potreba, isto tako zem, jel, donosimo u takvim posudama. I ovo je vrlo bitno da bar nešto od te vode bude, da ne bi neko slučajno umetu pogriješio, da ne bi pomislio da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ima neke božanske osobine i svojstva, pa se to nije desilo ovome umetu, jel? Kasnije će doći neki koji će u to pripisivati i mi ih normalno odmah tekfirimo automatski, pošto je to djelo koje izvodi iz vjere odmah, jel? Nema nikakvog tu opravdanja. A tako su zglazili mnogi, kao eto, navodno, volili su Isa alejhi selam, pa su mu isto tako pripisivali neke božanske osobine i svojstva, načinili ga, znači, iz njihove perspektive Bogom, a iz islamske terminologije tagutom, a on normalno nije taj, on je nevin, on je čisto toga. I onda je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem stavio svoju ruku, znači dlan, preko toga, jel, u nekim posudama bi stavio, znači, direktno u vodu, jel. I ovdje voda, kaže, počela da izlazi, da kutlja, znači da teče, da šiklja, znači, između njegovih prstiju. To znači ono, kad ovo rašire, jel? Jer ako je posuda otvorenog tipa, onda se nema šta, je normalno, jel? Otvarati, zatvarati, ako je od nekoga tvrđeg materijala, ovako ove mreže treba, ili ove
kožica treba ju se ono, jeli, razvezati da stavi ruku i onda voda izlazi, jeli. Allah je, znači, stvara takva jedna vrsta muđize, jeli. I voda, znači, teče ispod njegovih dlanova, između njegovih prstiju. I onda se spominje da Ibn Mesud i ostali pili tu vodu, jeli, i abdestili se radi toga. Što se tiče ovoga rivajeta, neki su ga ocijenili kao da je i vjerodostan. Nemam ocjenu na jednom mjestu, ovamo druga verzija. Isto tako je bez ocjene. Ali nešto slično imamo sigurno i u drugim ovim vjerodostojnim rivajetima. Dalje da se odmah prebacim na sljedeći rivajet, ukoliko bude mogao sa strane kompjutera odmah. Onda ovdje se spominje, znači, od Džabira. Ovo su nekad i slični ovi događaji što se tiče od vrste muđize. A nekad i jeste identičan događaj, ali neke druge ravije prenose od ashaba koji je to prenio, tako da dođe nekad sa dodacima, a nekad bude i neka vrsta kontradikcije zato što je neko slabo prenio i onda imaju ti neki rivajeti i neku slabiju ocjenu zbog toga. Spominje se, znači, od Džabira da je obavijestio, jel, kada su bili na putovanju, znači ta vojna ekspedicija gdje su bili sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, pošto ih je normalno podučavao i tim obredima, jel, džihada, borbe na Allahovom putu. I kaže, bilo ih je tada nešto više od 210, kako je ovaj ovdje napisao. I na putu došlo je vrijeme za namaz. Nastupilo je vrijeme da se klanja i onda je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ima li neko među vama vode, to jeste ima li sastava za čišćenje, odnosi se normalno na vodu. Znamo iz islamskih propisa da je voda taj čista i čisteća, jel? Imaju druge neke tečnosti koje su čiste kao mlijeko i čaj i sok i tako dalje, čisto za pita, ali se ne može čistiti s tim, ne može se, znači, kupati, uzimati abdest i tako dalje. Govorili smo o tome do detalja. Ovdje sad, znači, iz bereketa spominjemo ove događaje i prevodimo ove hadijske zbirke. Nažalost, to nije odrađeno od muslimana našega naroda. Ovi što se tiče urdu jezika imaju ovako prevedene ove ostale hadijske zbirke van kutubu sita. Isto tako imaju muslimani, vidio sam tražeći, jeli, i ovo nešto za nas, da imaju tamo iz Malezije, može biti iz Indonezije također, Allah najbolje zna, vidim iz tamo neki azijatski jezik, a ljudi imaju ovako neke hadijske zbirke prevedene. To je katastrofa što kod nas to nema. I kaže, kad je ovo čuo, jedan čovjek je otišao i da nađe neku posudu, nešto, dotrčao je, znači, sa tim nekim kontejnerom u kome je bilo vode, a on je bio taj, jeli, i niko drugi nije imao vode osim njega. Znači, to je ono zadnje što je ostalo, mala količina. I onda je to nasuo Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednu drugu veću posu, znači to je preručio. I onda je on i abdestio, jel, to vodom uzeo abdest i kada je završio, ostavio je tu posudu i odmah su ljudi se privukli, jel. Došli su, kad je rekao, znači, da trljaju svoja lica, oni su trljali svoja lica s tim, jel, ono, kad kaže potrljajte se, znači prvenstveno da se trljaju lica, to je ono najpreče što se osvježava i tako dalje. Pa na to se može odnositi kad kaže ovo i pod navodnim znacima protrljajte se, ili ovo sam sve morao provjeravati normalno svaki put riječ po riječ. Ne smiješ se ništa osloniti, jel. Temesehu, temesehu, kada je rečeno. I onda
ljudi su to zato što su požulili, rekao je ala rislikum, rekli smo da se to odnosi na ono usporite ili polako ili bez gužve, smirite ili i tako dalje. I onda Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem stavio je svoj dlan, svoje znači ruke između te vode i posude i rekao bismillah. I onda je rekao ova riječ što se koristi inače u arapskom jeziku, što i riječnici izbacuju, da se odnosi da upotpuni se, znači da se izvrši kako treba, jeli, abdest. Ima jezičko to značenje, ima ovo što se tiče nas i islamske terminologije. I kada je i to znači rečeno, Džabir je rekao, zaklinjući se znači Allahom, što isto poznato iz suneta, i to je rekao tako mi onoga koji me testira, znači iskušava, znači sa vidom, vidio sam znači, potvrđuje znači tu muđizu, vidio je znači kako voda teče između prstiju Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I isto tako da nije digao ruku sve dok ljudi nisu završili, znači sve dok nismo bili gotovi sa abdestom, jel? Svi su, znači, mogli da uzmu abdest, bilo je toliko dovoljno vode, jel? Za preko 200 ljudi, kao što smo vidjeli, jel? I ovo ništa nije čudno. I vidimo da ovakve slične muđize imali su i neki drugi poslanici. Pogotovo, znači, u knjigama Ehlu Kitabija ima spomenuto za Isa alaihi salam. Pa mi to vjerujemo zato što je to moguće i što su to slične ove muđize, ne nužno što kod njih ima, jer neke stvari možemo i moramo i trebamo odmah da odbijemo što se tiče, jer Kur'an je protiv toga što oni tvrde da je objavljeno, a ima nešto što se poklapa i to se onda i potvrđuje radi Kur'ana, jeli, radi objave, radi hadisa, a ima nešto što između toga što se ne može ni potvrditi, poreći onda to tako i ostavljamo, jeli, ne izjašnjavamo se. Onda dalje u sljedećem rivajetu od Džabira se spominje da su jednom požurili, znači ono kao da trčali do Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači ovo su ili slični događaj ili opisuje identični, jeli. Osvanuli smo ono, jeli, žedni. Bili smo, znači, u tome stanju i onda je on, kaže, stavio ruku u tu posudu. Neki ga ovdje spominju da je kao bilo ona od kopra. Od kopar, inače kopar je nuhas, ali ovdje to se, jeli, ne spominje, osim ako ta riječ se ne odnosi na to direktno, jel, da se može izvući iz toga. Uglavnom, posude od takvih metala i legura isto je dozvoljeno koristiti. I stavio je, znači, svoj dlan, taj dio ruke u posudu i voda je počela da izvire, da šiklja, znači, između njegovih prstiju. Isto da je rekao, spomenite Allahu ime, znači, spomenite Allaha i ovdje ovaj kaže, recite, bismillah. To je ono i najpreče, jel, da se kaže, da se prevede tako, jel. Ovo što se tiče, jel, uzkur smallah. I onda kaže, i napili smo se, isto tako, ono dok nije nam dovoljno bilo, jel, dok nismo se zadovoljili i to nam je bilo dovoljno. Jeli? I onda ga isto pita koliko vas je bilo, rekao je 1500. I kaže, a da nas je bilo i 100.000, kaže, bilo bi nam dovoljno. Znači, muđiza ne bi prestala, jeli? Stalno bi dolazilo, jel? I ovo ima i u drugim hadijskim zbirkama, tako da je
jer dostojnost ovoga događaja je neupitna, znači sigurno se desio. Dobro, dalje onda 28. ovaj dio, jel? Odnosno rivajt, prenešeno od Džabira ponovo, kako se spominje, gdje kaže da su ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem požalili se na žeđ. I u vezi toga, znači kad je čuo to, je li, zatražio je posudu. I onda nasuto je nešto, odnosno ta voda je slično onim drugim rivajetima, ili recimo iz te manje posuda je preručena u tu veću, jel? Uglavnom, onda je on svoje ruke, odnosno dlanove, stavio tu, u tu vodu. I Džabir je rekao kako je vidio da izvire voda. Poslije kad je stavio, znači, ruku, šiklja između njegovih prstiju, i ljudi su, znači, se napajali odatle, jeli, i pili. I sve dok nisu završili, znači, svi. Znači, dok se nisu zasitili, dovoljno je svima, znači, bilo. I ovo dolazi donekle i sa ovim tahriđom, da se ne pomene da ima ovo i u drugim hadijskim zbirkama. Normalno, o ovome smo već govorili. 28. I onda trebao bi da bude ovaj 29. rivajta, ovdje ga očito nema, ide odmah ovaj na 30. Zato sam ono tamo morao da snimim, jer da napomenem da fali ovdje kao nešto je lume. Što se tiče toga onda 29. spominje se nešto slično od Abdullaha. Kad se kaže ono samo od Abdullaha, obično se odnosi na Abdullaha ibn Mesuda. I što se tiče ovoga, već dolazim do toga da je ovo donekle ispreturano od zbirke do zbirke. Tako da to isto napominjem semena na vrijeme. To je taj događaj gdje je došlo do zemljotresa ili onoga propadana u zemlju. I on je rekao, koristili smo tu posudu, jeli, prije toga smatrali smo, jeli, te ajete, odnosno te znakove u ovome kontekstu muđize, jeli. Na to se odnosi, i to je poznato iz Kur'ana. Oni su na to gledali kao na blagodati, na nijeme, nešto od bereketa. Kaže, a vi, govori, znači, svojim studentima, vi gledate na to, vi to smatrate nečim što zastrašuje, nečim zastrašujućim. I onda govori jednom kad su bili sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, da nije bilo s njima vode, znači lejse ma, nisu imali vode, odnosno, ili nije bilo dovoljno. I onda je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da traže, jel, da nađu ako ima išta, jel, i da mu to donesu. I kaže, malo je nešto vode nađeno, i to je on stavio, znači u posudu, recimo preručio, kao što smo vidjeli, jeli, iz mjehura ili iz manje posude u veću, i onda je stavio tu svoje dlanove i voda je počela da izvire, da ključa, znači ono isto ko da ide iz česme ili iz fontane i tako dalje, da izbija voda. Vide oni, znači tu koji su najbliži bili, kako se povećava količina ta, Allah je stvara, jel? I onda rekao je na to da dođu, dođite, i spomenuo je da je to, jeli, za čišćenje i mubareka. I da je wal bereketu min Allah, i ta blagodat da je to od Allah, što je sasvim jasno, jeli.
ne mogu ljudi da povećaju to i da stvore to, Allah subhanahu wa ta'ala stvara. I kaže, mi smo se i napili i kaže isto Abdullah na to i također čuli bi tesbih od hrane kada je on, to jeste Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem jede. E to je taj znači rivajet ovdje gdje je kod ovoga preskočen. A evo rekao sam da ga ima, znači imam ga ovdje pred sobom u ovoj zapisanoj verziji. I ima ovaj dodatak od Abdullaha također. Evo sam ga spomenuo ovdje. I preveo, znači, kad bi jeo hranu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, čuo bi se tesbih, jel toga. Vidjeli smo isto tako u rivajetima sa prošlog predavanja, kad bi prošao pored kamena da bi mu nazvao selam, jel. I to prije nego što mu je došla i prva objava, jel. Ima i to onda i ovaj 30. rivajet, ovaj put, opet, jel, od Abdullaha ibn Mesuda. E sad, donekle može biti da je to i sličan taj događaj, jel? Jer spominje se, znači, ovdje taj zemljotres, jel? Zulzilet il ard. A u rivajtu od malo prije spomenuto je, znači, taj hasf, to propadanje, jel? Zemlje je neka vrsta klizišta, o tome sam isto govorio, i to može biti doživljeno kao jedna vrsta zemljotresa. Ono da se manje ili više zemlja trese. Mada opet ima neke razlike. Zato isto pitati te neke stručnjake koji proučavaju takve neke stvari. Ili sami da potražite kroz ove respektovane cijenjene knjige, znači iz ovih priznatih naučnih institucija, jel? Neke njihove tako enciklopedije. Uglavnom, da je došlo do zemljotresa i u vremenu gdje se spominje da je Abdullah ibn Mesud kaže kad nas je, odnosno kad smo bili informisani, mi smo rekli, odnosno mi ashabi od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem to smo smatrali kao ajetima, jel? Od bereketa, a vi to gledate, ponavlja ponovno ko što je malo prije, vi to smatrate nekom strašnom, zastrašujućom stvari, jel? To vas plaši. Pa kaže tako kad su bili na putovanju jednom sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i nisu imali vode osim nešto malo i da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zatražio i to je donešeno njemu u velikoj posudi, on je stavio svoje dlanove u to, jel? I onda je voda počela da izvire, da izlazi između njegovih prsti. To je poznato, jel, ko smo malo prije rekli u ovim drugim sličnim rivajetima, da ih je pozvao da dođu i da se abdeste, jel? Kaže, nismo imali vode osim nešto lagano, jer kad kaže ovo illa jesir, to je nešto ono lagano, lahko, a opet odnosi se i na količinu malo, zato što su oni često i te tečnosti vagali. U njih je takva mjera bila, ona, jeli, isto zapreminska. Mi danas imamo ono razlike, obično mi tečnost mjerimo na litara, ovo drugo na kilogram i tako dalje, ali tada nije bilo te standardizacije još uvijek, jel? Onda imamo razne vrste ovih dova, imamo poziva, jel? Imamo ono kad molimo, pozivamo, dozivamo Allah subhanahu wa ta'ala ibadetom, to je rezervisan normalno samo za gospodara svjetova od nas robova. A ima ovako poziv, jel, ono, da neko doziva, jel, nekoga za nešto, to je nešto drugo, jel, ej, ti, o, ti, ono, dođi vamo, ili nešto slično, jel. Tako i ovdje kad se spomene, znači, feda'a Resulullah sallallahu alaihi wa sallam. I onda, to je bilo što se tiče te posude i kako je stavio svoje dlanove tu i kako je voda počela da izvire između njegovih prsti. I onda je opet pozvao ih, dođite da abdestite. Isto na bereket od Allaha.
I ljudi su prišli i abdestili su. I onda on kaže da nije imao neke posebne želje, odnosno nije imao neki interes da se nešto napije vode, kao nije bio žedan, jeli? Ali zato opet je htio da to uđe u njegov stomak, jeli opet da se napije, zato što je rekao da je to bereket od Allaha. To jeste, to je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pomktio, znači baš te vode napije, jeli? Vas da ono što se kaže, može jedan gutljaj stati ili pola njega, jeli? I onda kaže da je o tome rečeno i Salimu ibn Ebi Džadu. I da je rekao, bilo nas je, sad spominje koliko ih je bilo, jeli, se tiče te muđize, 15, kaže, stotina, odnosno 1500 ljudi. Ocjena je, znači, data. Ovi su se ocjenjivali, tvrde, znači da je to vjerodostojno. Inače, događaj imaju i u drugim zbirkama. To što se tiče, znači, ovoga. Samo da ga nađem ovdje i otvorim za ovo sljedeće. Na drugom uređaju. Sad trebao bi biti taj 31. rivajt ovdje. Kasnije će doći nešto do lakšega prevoda, ili vidimo ovi neki rivajti ovdje. Pogotovo na ovakav način imaju neki čak i samo kod Darimija. Ali ovo opet ima i dosta toga što nije i vjerodostojno. Uglavnom u ovome sljedećem rivajtu spominje se, znači, od Ibn Umera da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem držao hutbu i da se naslanjao, nekad se spominje da bi stajao isto, pa komad drveta ili onaj panj, ako je ono nedignuto, ako je ono samo posječeno, stoji u zemlji. A ima, znači, isto brvno, ima, znači, onaj trup, jedan dio, jel, koji se ono otkine pa nosi se, jel, gdje ga ljudi postave, nekad ga koriste za stolicu, nekad za stoj, tako da je, zavisi od veličine i to. E takvo jedno isto bilo postavljeno i u mesdžidu, jel. I onda kada je izgrađen i minber, odnosno ta isto, što se kaže na našem jeziku, propovjedionica, ali riječ je poznata u srpskom jeziku i kod nas kao minber, jeli, mjesto, znači, odakle se propovijed vrši, hutba, govor, minber, jeli, onda je to deblo čeznulo za njim. Odnosno, čulo se i da plače, i da jauče, i ima sad više rivajeta gdje se i to opisuje. I onda je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, znači, došao i ono, potapšao negdje, kaže, stavio ruku, negdje zagrlio i tako dalje. To je prestalo onda da jauče, da plače. Onda ima neki rivajeta, šta je s tim bilo, koji se ne poklapaju. Znači, ima nešto vjerodostojno, ima nešto što nije. Znači, i to se čulo. Žao tome, znači, trupu, panju, deblu, brvnu, znači, što više nije u kontaktu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Znamo i kako je to izgrađeno i kako se onaj ponudio da napravi tako neki minber. Znači, isto jedna vrsta govornice i tako dalje. Ovo je dobro što ima i kod Tirmizije, ali da sad ne kucam i da ne idemo tamo, jer to inače završeno i zato što ne bi želio da kompjuter zablokira, pa onda da ne bude ništa ni od derse. Jer u ovoj formi ovo mora da se snima, znači. Onda, ovdje, znači, ovome već sam napomenuo odpojedan rivajet. Kasnije ima ovaj drugi sljedeći. 32. Od Abdullaha ibn Burejda. On je prednio od svoga oca, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem držao hutbu. I kad bi to radio, on bi istajao i kaže, duže je vrijeme. E sad, to opet kako neki ljudi dožive, ili možda da je to bilo tako i u početku,
jer obično su hudbe od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem bile kratke. Tako da zavisi kako ko doživi, znači je perspektive, to i 5 minuta je puno, jel? Nekome se čini da je to bilo i 50, ali nije tako, jel? Znam tako su neki pričali, kaže, otišli su negdje da klanjaju kod nekih pobožnjaka, kaže, teraviju, kaže, ja gledam na sat, ovaj jedan što je bio ono džahili, možda tek ono počeo malo tamo, ono, ko buntovnik da nešto dolazi na teraviju, kaže, ja gledam na jednom rekatu, kaže, klanja 45 minuta. Njemu se to učinilo. To je možda bilo, prije će biti 4,5 minuta nego 45. To je lažovčina, čovjek. Jer ti ljudi vrsni su bili učači Kur'ana i te karije, što bi značilo, znači, kad klanja on tu teraviju za 45 minuta, ako tvrdi, može se proučiti dva džuza. Pogotovo tako se uči i sa skraćenim dužinama. I kakav bi to bio namaz gdje su ih 8 klanjali puta 2 takvih rekata, znači 16 džuzeva, ili eto, da je manje 15. Gdje to ima da se prouči pola, kad je jedna trećina maksimalno i dozvoljena? Čak i da je jedna trećina, gdje to ima da je 10 džuzeva bilo? Po njegovom bilo bi 20, znači. A to nije tako, znači. To laže čovjek što se tiče šta je vidio na satu i njemu se to učinilo. Jel? Gdje ima takav namaz da se klanja? Tako, kakva je to teravija toliko da traje? Jel? Na svakom rekatu po 45 minuta da se stoji. I onda stajao bi kad bi bilo teško, toliko, znači radi dužine pričanja, da je bio donesen taj jedan trup ili brvno to, jeli, ima više tako imena što se tiče toga komada ili drveta. Deblo to, iskopana isto rupa za njega, da se ono ili ukopa, da se ustabilio. I pored njega je postavljen i kao taj štand, jeli, za Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, odakle bi mogao da drži hutbu, jel, ono, da bi ugodnije bilo, jel, da se ne bi to ljuljalo, da se ne bi treslo i tako dalje, jel. I onda je mogao i tako i duže da stoji, da se onda nasloni na njega, jel? I znači držao je hutbu i on bi se naslonio na to i odmorio bi se tako. I jednom jedan čovjek koji je upravo stigao u Medinu, vidio ga tako kako stoji pored toga debla i rekao ljudima koji su bili, kada bi znao da me, a Muhammed, a mi kažemo, sallallahu alejhi ve sellem, da će me pohvaliti kada za nešto što radi, napravio bi mu, kaže, mjesto jedno za sjedenje, jel? Hoće reći kad me ne bi kritikovao, može značiti, ili kad bi ono, jeli, dao bi mi dozvolu, znači bio bi zadovoljan s tim što ja uradim. Jel? I onda je to doprlo, jeli, prenešena je ta poruka poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, rekao da mu ga dovedu, jeli, da dođe taj. I on je rekao da bi napravio tako i tako, i kad je taj doveden, onda mu je i naredio, jeli, zatražio od njega da napravi taj minber sa 3 ili 4 stepenice. I što se tiče tolike, jeli, visine. I kaže, Burejda da je rekao, to je onaj koji je sličan onome što je sad u Medini. Znači, on priča, jeli, u tome vremenu. I kaže da ga je volio Allah poslanik, osim to jeste svidilo mu se to, jeli, što tiče to kako je napravljeno, izgrađeno. I onda je napustio, znači, onaj komad drveta što je bio prije, jeli? Ono deblo, znači ono brvno, jeli? Onaj trup od drveta, to je ostavljeno, sad je koristio ovo što je baš po tome kroju i po potrebi i napravljeno, jeli? I eto, to je praksa i dan danas, jeli? Da imaju ti minberi. I kada je ostavio i popao se na minber, onda je zaplakalo to, jeli, deblo, brno to, jeli, od palme. I osjećalo je, znači, taj osjećaj koji je suprotan smirenosti, znači, ne može da se smiri, isto tako da je ono stenjalo poput deve, jeli, koja se i ono odvaja od svojim mladunčadi, znači ono tužno. I onda
ovdje se negdje i završava to po nekim ovim rivajetima. Nema znači ovoga dijela sljedećega što će se prenijeti od Burejda. Ali ovo ima ovdje dio, normalno navešću ga i to se znači spominje i u ovoj štampanoj verziji. Ima sad dodatak od Ebu, od Ibn Burejda, gdje on tvrdi znači dalje kako je čuo, kako ono stenje, odnosno plače, tuguje znači taj komad drveta, i da se okrenuo znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem prema njemu i stavio svoju ruku i da je kazao sad ovo će biti slab rivajet, jeli, govori sad tome, jeli, komad drveta da odluči između toga što će mu dati kao izbor između jednog ili drugoga. Kaže, mogu da te posadim tamo, plantiram ponovo, jel, da te vratim tamo na isto mjesto odakle si došao ili gdje si bio i ostaćeš znači u takvom stanju, ili, kaže, mogu da te posadim u dženetu. Ovo kad se kaže heaven, to je donekle pogrešan prijevod, pošto to je ono kao nebo, nebesa, ali drugo je ono, jel, dženet kao raj. Pa ovo je donekle tako iz engleskog jezika, jel, ali da se mi ne zavaramo s tim prevodom, kod nas nije tako, jel? Ali to opet znamo na što se odnosi. I onda ponuđeno mu je znači to ili ovo drugo, jel, da bude posađeno u dženetu, pa da od tamo može znači da se napaja, jel, da uzima tu vodu. Ko što inače biljke, jel, crpe vade iz zemlje, to je ponuđeno da se napaja iz tih izvora i rijeka dženetskih i tamo da raste, da dava plodove, jeli, odakle mogu da jedu ove, jeli, evlije, a to su oni dobri Allahovi robovi, oni koji vjeruju i koji su bogobojazni. To je njihov opis, znači. Do toga se dolazi sa znanjem i sa radom. Ja. To nije, znači, ko što se prevodi, kaže se na engleskom, kao saints, kao sveci. Nema svetaca u islamu, ali može u nekom kontekstu taj prevod da bude, ili tačan, ali treba paziti, ili kad se o tome govori. I onda kaže on dalje da je opet sad Burejde nastavlja tvrdi, ili da je i to prenošeno od Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i to da ja hoću to, potvrđuje znači to drvo dok je bio okrenut znači prema njemu, i da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio onda upitan šta odabra, jel? I da je ovo reklo, odabralo je, to jeste da kaže, kad je upitan da je odabrano, to jeste za sebe izabira da bude posađeno, znači, plantirano u dženetu. Opet ovo je, znači, slab rivajt što se tiče toga, znači, debla ili brvna i tako dalje. Slab, znači, rivajt. Dalje, sljedeći ovdje, 33. po brojem, od Džabira, da je radijallahu anhu pranio da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem običavao, znači, ono, ili da se naslanja na to deblo ili brvno, i to u vremenu prije nego što mu je napravljen minber, ta propovjedaonica, mjesto odakle se drži islamski propovjed, odnosno hutba. Može znači i češće, ne samo petkom, jel, da se koristi, nego stalno, jel, i prilikom tih predavanja i tako dalje. I onda je i
počeo da plače, čulo se to ili dolazi iz Devla, to su mogli ostali da čuju, jer ljudi isto, kaže, mi smo isto mogli to da čujemo i da je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem onda stavio svoju ruku, znači svoj dlan i smirilo se to, znači prestao je da plače. I ovo je već vjerodostojni rivajet, ima i u nekim drugim hadijskim zbirkama nešto u vezi toga. Dalje onda ovaj sljedeći, 34. Vidimo ovdje ponavljanje, to je bio jedan taj isti događaj koji se jednom znači desio. Tako da vidimo nešto ima tu vjerodostojno, nešto nema. Dalje u sljedećem rivajetu Džabira, radijallahu anhu, kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem držao hutbe sa te drvene platforme, i naslanjao bi se znači na to brvno ili na taj trup, na komadu drveta toga, je li? I to je korišteno kao prvobitni taj minber, ta drvena platforma, je li? Znači da bi ono ljudi ga mogli vidjeti, da bi ga lakše i čuli, jel ono zrak ima i kroz njega prolaze, je li, zvukovi ti, lakše se ono čuje, jel? A isto je bitno da vide, pošto bi nekad i Muhammed s.a.v. znači pokazao i prstima i rukom, tako da je to vrlo bitno, jel? Naučiti, jel, kada se dižu ruke u dovi, kada se ne dižu i pokrete, isto da bi znao, jel? Jer i to je bilo bitno i da se vidi, jel? I onda, kada mu je napravljen minber, njega je normalno koristio umjesto toga drveta, i onda, kaže, ubrzo oni su čuli kako plače, jel? Isto kao neka deva koja je ono trudna, jel? I ovdje se spominju u 10. mjesecu, zato što ima ova riječ, jel, el ešar. E sad jezički ima to i nekih drugih značenja što se vezuje za nešto, neku biljku, jel? Ali uglavnom, odnosi se i na to, oni to porede kako oni mogu da razumiju i kako su oni znali i svaćali te zvukove, jel? E sad neka se spominje, recimo, bik. Rikanje bika, isto kao rikanje ili stajnanje od deve, a to su slični zvukovi, znači. To što se tiče opisa, nije to problematično. I da je onda došao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i stavio svoj dlan, svoju ruku, znači preko toga brvna debla ili od drveta, i smirilo se, znači prestalo je, utišalo, jel? Fesekenet. Znači smirilo se i prestalo je, tako da kuka, da cvili, jel? Da plače, da zavija i tako dalje. Sa što se tiče deva, ima ih raznih vrsta, se tiče te trudnoće, nekad je tako od godine, pa još nekoliko ekstra mjeseci, ono, jel, godina i još 2-3 mjeseca, kaže, zavisno od vrste, od rase te deve. Pa imaju one što su se koristili ljudi arapskog polotoka i okolnog područja, imaju tamo one isto azijske deve, azijske kamile. One su drugčije i to se da vidjeti, jeli, isto po građi. Znači imaju dvije grbe, ova ima jednu sam. Onda što se tiče toga, ovi kažu da ove deve mogu da žive do 40 do 50 godina. Znači neko jednu tako kad nabavi u mladosti, malte ne, jednu ili drugu samo promijeni, jeli. Ono, navikne se čovjek na tu svoju jahalicu i tako dalje, ko bi jedan, i dan danas imao, jeli. Tako da dugo mogu da žive, jeli. Govorili smo o njim raznim imenima, što ima u arapskom jeziku, nema kod nas se mora to opisno objasniti, znači kod njih imaju baš ono imena za jednogodišnju, dvogodišnju, trogodišnju, četvrogodišnju i tako dalje. I to je bitno ono kad se spominje i zekat na njih. I isto bitno što se tiče krvarine, kada se plaća u vidu deva, jel? Moraju biti baš određene starosne dobi i neke od njih moraju da budu steone, trudne, ono što se kaže, jel? Onda sljedeći rivajt, ovo je znači samo nešto kratko ovdje spomenuto od Džabira opet, jel, kako je taj znači drveni dio drveta, znači to brvno, to deblo, kako je znači puštalo taj zvuk, zavija ono, jel, plače, usplahireno, znači isto kao ta deva, kada je dijete njeno, znači mladunče odvojeno od nje, jel, ono, životinja, negoduje, jel, e tako nešto se spominje ovdje, jel. I ovako isto vrlo rijetko da, recimo, samo jedan muhadis prenosi neki hadis, jel. Doduše u ovome kontekstu,
jer opet je to isti događaj, nije to sad potpuno izolirano, da nema ništa nigdje drugdje, ili nego samo ovdje. I zato i vraća ovdje da se pogleda ovaj rivajt od malo prije, jer to ima veze s tim, to je kao neka vrsta nastavka. Allah najbolje zna. Dalje, 36. rivajt, ovdje ga svakako imam kod sebe i napisanoga. Moramo to isto pomno pratiti. Spominje se, znači, od Ubeja, poznatoga sahaba radi Allah, ono, jeli, učača Kur'ana, kako je Allah poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, klanjao i bio je okrenut, ono, jeli, tu je bio posljen taj komad drveta, to brvno ili to stablo datule, i mešćid je tada bio, ono, jeli, od drveta samo oni stubovi i pokriven, odnosno krov je bio palmino lišće, znači nešto slično kao koliba, jeli, od ovih prirodnih materijala, potpuno, jeli, nije bilo još cigle i črpića, jeli, tek će kasnije to da bude urađeno. I kaže, to je bilo znači tada, i kada bi držao hutbu, naslinao bi se na to deblo, i onda jedan čovjek od ashaba rekao, da li bi želio ili hoćeš li da ti napravimo nešto gdje bi mogao da, na čemu bi mogao, znači da stojiš petkom i ljudi bi te mogli vidjeti i čuti tvoj govor, znači hutbu, i to olakšava. I rekao je da. Tako da je ovaj napravio sa tri stepenice, jel? Taj mimber. I kaže, on je bio postavljen tu na mjesto, i kada su ga tu stavili, i kaže ova isto da i da dan danas stoji, jel, mislim to što se tiče njihovog vremena, i dan danas ima tamo, pošto je mesdžid proširen, govorio sam i o problemima i pogrešnoj građi toga, sad se on nalazi taj originalni mesdžid negdje tamo, poslije 2-3 safa, jel, ono, unutra, jel, nije čak ni prvi saf originalnog mesdžida, nije prvi saf danas mesdžida kada bi se klanjalo za nekim imamom. Obično, nažalost, to su ovi tagutski učenjaci za kojima se i ne klanjaju, jel, svakako. Dali se o prisegu tamo tagutu, nisu ga protekvirili, jel, i tako dalje. Bore se za vlast svim mogućim sredstvima, zapare i tako dalje. I Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kada je htio da stane na njega, prošao je, znači, pored toga, jeli, komada drveta, toga brvna, toga debla, jeli, koga je prije toga, jeli, mimbera koristio. I kada je prošao pored njega, on je počeo, znači, da stenje, jeli, isto tako da se cijepa, da puca, znači, očito od tuge, jel? I da je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, sišao onda i čuje taj zvuk, taj glas, taj plač. I protrljao ga je svojom rukom dok ovo se nije, znači, deblo, brno utišalo, dok se nije smirilo, znači. I onda se vratio ponovo, jel, na mimber. I kada je klanjao, bio je okrenut prema njemu, i kada je mesdžid, ono, jeli, strušen, odnosno raznešeno to radi renoviranja, znači i stubovi promijenjeni, jeli, zidani i tako dalje, spominje se da je Ubej uzeo, znači, taj komad drveta, jeli, uzeo, znači, to brvno, odnosno to deblo, i držao ga, kaže, kući kod sebe, sve dok, kaže, nije to ostarilo, znači inače se to svako suši, i kaže dok ga ovi termiti nisu pojeli, konzumirali, znači, i ostane samo, jeli, ona prašina. I ovaj ne pominje da se vidi nešto i kod Ibn Mađa u vezi toga. Znači, ako je ovo tačno, onda ne može biti tačno da je ukopano, jel?
i tako dalje. Ovdje čak imaju neki komentari. Ali evo, ja sam ih inače spominjao. Tako da nema ovdje ništa novo. Čak sam i mnogo opširnije govorio kako i treba, jel? Treba reći što je pred nama, još dodat informacija koje čovjek saznao i drugih hadijskih dijela ili nekih drugih knjiga koji govore o ovome. Dalje onda i sljedeći 37. rivajt. Spominje se od Ebu Saida a znači ovdje kako kaže Saida u stvari u arapskom originalu Ebu Said da je rekao da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem držao hutbu i da se je naslanjao, naginjao, znači na to deblo od palme da je bilo i da je došao čovjek onaj Rumi, kako ga nazivaju, to jeste Rimljanin u Arapa, pogotovo znači Vizantijac, to istočno rimsko carstvo, pošto oni imali kontakt s tim, ja. Neki su tak isto prihvatali islam. I da je taj, ono, nudeći se rekao, ja ću ti napraviti, znači, mimber sa koga ćeš moći držati hutbu, držati, znači, te islamske propovjedi. I on mu ga i napravio. Kao što ga kaže, sada vidite. Čak, znači, ovaj tvrdi ovdje da je, znači, ovo je opet slab rivajt, a ovaj tvrdi, znači, da je baš to, taj, još uvijek ljudi koji. I onda, da je Ebu Said a možda ovi ovakvim označavanjima, transkripcijom, možda i hoće da tako naznači, ili, da je to Ebu Said opet negdje ima ona, ili, strelica iznad i da ono bude produženi glas, taj, kako i treba da bude, ali evo, ovdje to ili kao da je otpalo, pa eto, to sam ne pomenuo. Uglavnom, to je urađeno i onda je, on dalje rekao da je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, da staje na tome, jel, mimberu, za hutbu i da ta stara propovjedaonica, odnosno, jel, to deblo ili brvno, to je oplakivalo. Znači, ono, plače poput majke deve kojoj nedostaje mladunče. Koja ga ono izgubila, pa životinja, znači, ječi. I onda oni opisuju to sa tim zvukom, ja. I onda je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, sišao i zagrlio ga. I to je utišalo, znači, prestalo je s tim. I Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, onda je naredio da se zakopa. Da se iskopa rupa i da se zakopa u nju. E sad, ne može biti tačno i ovo. I ono od malo prijeli da ga odnio u svojoj kući, pa ovdje jeste slab rivajt, tako da ovo neće biti tačno. Jel? Allah najbolje zna, nemoguće i da ga je zakopano i da ga je sam odnio u sebi kući i da ga, su ga termiti pojeli. Znači, to ne može jedno i drugo da bude. Jel? I to su poznate stvari. Jel? Dalje onda sljedeći rivajt. Ovdje se znači spominje nešto, ovaj spominje Hasan al-Basrija, on znači nije mogao, nije slušao direktno hadis od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, jel? Tako da učenjaci su govorili u vezi toga, jel? Kada se prihvata, kada je to potvrđeno da neki tabin spomene nešto, da je sigurno, znači da mu je neki ashab to rekao da se to smatra hadisom, a kada je to ono situacija da je to mudelis, jel, da nije to u stvari hadis, da ne može to tako biti. Onda i kad se smatra da je vjerodostojno, ima ovako da kaže da je mursel sahih, znači nije spojeno, jedna vrsta slabosti, ali ono kao vjerodostojne od Hasan al-Basrija. A onda ova silsila, ako je uzima od Albanija, to je sa dosta grešaka, tako da ne može se oslanjati na njegove ocjene nikako. Što tiče Ibn Hibana, isto tako, jel? Ne može se oslanjati na ocjene Ibn Hibana. To što kaže Ibn Hiban da je sahih,
nije to baš tako. O tome govore učenjaci islamski muhadisi, to je znači precizna nauka, nije to neko mišljenje, nije to ono ukus neki, jel? Neko više voli vaniliju, neko više voli čokoladu, pa hajde eto, daj mi taj sladoled i tako dalje. Nije to nešto sasvim drugo, to je precizna nauka, tačno se zna znači koje su ravije, u kakvim situacijama i kada prenose na koji način, od koga je vjerodostojni, a kada recimo i nisu. I šta znači to mudelis bit i šta znači mursel rivajet i to, o tome je jasno rečeno, prema tome to se uzima od Buharije, njegovi šehova, njegovi ti savremenika i njegovi studenata. Što znači, jesu ovi vrhunski muhadisi, njih 15-ak znači. Umet, oni su riješili ta pitanja i komentarisali i ostavili knjige i dijela. A evo broj, oni su ostavili čak i hadijske zbirke, pošto imaju posao njihove knjige o hadisima, o rivajetima i tako dalje. I neka su ta dijela i pisali čak i na početku svoje te islamske akademske karijere, tako da su završavali život ono, jeli, da bi nekom izcitirali, izdiktirali. Jeli. Hadisa, inače, znanje i do detalj što tiče svih tih jeli, hadijskih nauka, to su oni već i prije odradili i pisali tomove i tomove, jeli, hiljade i hiljade stranica tih knjiga. Jeli. Spominje se, znači, kada je stigao u Medinu Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, da se naslonio jeli, leđima na to brno, jeli, na to deblo, dok je držao hutbu ljudima. Jeli. I onda, kaže, postepeno ljudi su se okupljali oko njega i Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, želio je da ga dobro čuju i da je onda rekao da mu naprave nešto na čemu će i stajati. Tako da ovo udara, znači, da li on traži da mu naprave ili se neko ponudio i tako dalje. Kad se govori o jednome događaju, jednome tome, jeli, mimberu, ne može, znači, sve biti tačno. I o tome smo već govorili i ovo to je dokazano. Tekstovi su na početku, jeli, dersa odmah snimljeni na arapskom jeziku, da to ne pobjegne, a da ovdje, jeli, ovo koliko se stigne. Ali ovo prevod značenja i namjerno ga snimam i na više jezika. Ima još neke druge stranice, ali ono suviše pogrešan prevod, ne znam kako bi vam rekao, mislim, tako bi vam rekao, razumijete vi to. Neki su uzimali taj direktno mašinski prevod pa su ga prerađivali. Može i to, jel? Ovi što su dobri, jel, prevodioci što razumiju i shvataju, kad imaju tako jednu podlogu, oni to mogu da urade, jel? Jer često, recimo, mašina prevede ono 90% dobro ili ove kraće neki tekst i 100%. I onda ovi što znaju, lako im je to ispraviti. Tako nekad ćete doći, ima ono kao, jel, mašina prevodi, ima taj odrađeni, prerađeni prevod, jel? I tako su isto neki ljudi radili, jel? Oni, recimo, kopiraju hadis, ubace ga u neki program, on ga prevede, onda ga izbacuju sebi na stranicu i ono stave i oni naglase to, jeli, mašinski, nekad ga odrađuju, prerađuju neki što znaju bolje taj jezik, jel? Tako da se i to može koristiti, pogotovo vrlo bitno za prvu pomoć. Da se razumije, da se shvati informacija. Inače, nema nešto ovdje sad posebno da će se otkriti. Što nema kutubu sita, ali kažem, nećemo radi toga prestati, jel? Učiti i prevoditi hadijske zbirke, to se apsolutno mora odraditi, jedan narod mora da ima, to jeste svaki muslimanski narod, svaka skupina treba da ima, jel? Sve ove hadijske zbirke prevedene, jel? I onda kaže da im je on ovaj put, u Omerivajtu, da im je naredio, znači, Muhammed sa sredom da mu naprave nešto na što se može popeti, na čemu može, znači, stajati i držati hudbu. I onda su ga pitali, Allaho poslanče, sallallahu sallam, kako da ga izgradimo, na koji način, li rekao, kako da se to napravi, znači. Pa on je rekao da to bude napravljeno kao arš od Mojsija, znači od Musa, alaih salama. Ovo kad se kaže Moses na engleskom ili Mojsije, to kod komšija naših, inače, prvenstveno kod nas Musa, jel? Pa onda da bude napravljen kao Musaov arš. E sad on ga njima ovdje ne objašnjava kako oni znaju kako je izgledao Musaov prijestoj, jel? Tako da je takav napravljen i onda Hasan je rekao, onda je ono staro deblo, jel, počeo da plače, kada je, znači, Muhammed sa sredom se već vratio, jel, skupu, znači, kad nije na njemu stajao, jel. I onda je Hasan je rekao, Subhanallah, znači, slavljen neka je Allah, i kaže, da li srca oni koji čuju ovo, pa ovaj naglašava, jeli, ashaba,
da li da traže ljudi neki drugi znak. Znači, zar im ne bi to bio dovoljan znak da čuju svi kako jeca, kako plače to drvo za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Znači, ljudi bi trebali još više da se zainteresuju za hadis Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i tako dalje. A objašnjava Ebu Muhammed, znači, ovi u jednom drugom komentaru što imam kod sebe kažu da misle da je to bi ima Malik da je rekao da se odnosi na to, znači na tu muđizu. Znači, to bi trebalo da se nađe u srcima ljudi, jer kada tako brno ili debro reaguje, onda bi ljudi trebali još da imaju više osjećanja i brige što se tiče za govor Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da su još više zainteresovani. Onda, kad ste zadnji put čuli kad neko piše neko djelo, neku knjigu da citira, kaže ima hadis kod Ibn Hibana. Nego, većinom je sve u Buhari i Muslimu, ima normalno još neki dodataka i ove četiri knjige od Kutubu Sitala, vidjeli smo, znači, ovdje, pogotovo kod imama Malika u Muveti, skoro sve ponavljanje, znači, što tiče rivajeta, vjerodostojnih i tako dalje. I nije ništa čudno, ovi vrhunski muhadisi dolazili su u Medinu i zapisivali, slušali hadise, znači od muhadisa, tako da nije ništa čudno. Dalje, sljedeći rivajt, naglašan, znači 39. po broju. Ovdje se spominje od Enesa da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem držao hutbu i da se naslanjao na ono deblo, na brvno, jeli? Spominje se u nekim ovim rivajetima, vidjeli smo da je to bilo od palme. I onda kada je otišao, kada je napustio to i uzeo im, znači, minber, da sa njega drži hutbe i govore, onda je to, znači, deblo počelo ono da tuguje, jeli? Vidimo da se negdje spominje kao revanje te životinje koja pati, čezne za mladunčetom. Znači, opisuju zvuk i to nije ništa pogrešno da se spominju tako neke razne životinje i da koriste se razne riječi, odnosno glagoli, sinonimi za to. Ali kad se prenosi hadis, nešto što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da to mora tačno biti prenošeno, znači ne smije se koristiti sinonim. Ako je u jednini, mora biti u jednini, ako je određena forma, onda mora biti u određenoj formi, tako da. Znači, tačno, direktno se mora prenijeti. To je vrlo bitno i naglašeno i kroz hadise to. A ovo što se tiče ovako, kako čovjek šta doživi, ništa to nije pogrešno, jel? I onda je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kako se spominje ovdje, i prišao tome i ono, jel, zagrlio i smirilo se, znači, to brvno ili to deblo, prestalo je, znači, da pušta taj zvuk. I onda je rekao da ga nisam, znači, tako zagrlio. Kaže da bi nastavilo tako da tuguje, da pušta taj, znači, zvuk, da drugim riječima plače, sve, kaže, do sudnjega dana. I slično isto tako je prenešeno od Sabita isto preko Enesa. Znači, nastalo bi i to, znači, stanje, takva muđiza, znači, koja bi stalno trajala. Ono nešto kao Kur'an, jel? Nema grešaka, ne mogu ga kopirati, ne mogu doći sa nečim sličnim, čak ni sa jednom surom. E tako i ovo bi isto bilo, i tako isto je spomenuto i što se tiče, ono, jel? Da je Allah dao Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem da je mogao da nadvlada onoga, znači, šejtana. I to baš ono iblisa, da ga zaveže, znači, da bude bespomoćan tu, da ga zaveže za stub. Znači, u mesdžidu Medini, da se djeca igraju s njim. Znači, bio bi potpuno bespomoćan. Pa se sjetio dove Sulejmana, alejhi selam, i onda odustaje od toga Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Isto znamo da je spletka šejtanska slaba. Više će te i lakše te prevari i propastiti živo žena tvoja i dijete tvoje. Oni su neprijatelji, isto se spominje to u Koranu, mogu biti, jel? Nego to, jel, ženske spletke su velike, a šeitanova je slaba, to se spominje isto u Koranu. Prema tome, ako neko pomisli, joj, kako šeitan je ovo ono, pa to je, čovječe, ništa. Danas su glavni ljudi ti neprijatelji, ovi taguti, jel? Ovi kafiri, ovi kofol muslimani, ovi sektaši, novotari, mezebaši, partijaši. To je to odakle dolazi problem.
to su ti, znači, genocidaši, islamofobisti, te balije i tako dalje, što imaju naša imena, i to isto spomenuto i muslimanima, i prvim rečeno da će biti, znači, njihovi koža, njihovi jezika, pa evo vidimo te arapske tagute i dan danas, jer to je isto neka vrsta, znači, ono, stalne muđize, stalno se to dešava, stalno se to da prepoznati. Tako je ovo isto. I da se čuje to i da je ostavljeno tako, opet bi ovi nešto rekli, ma to je sihr, stavljen neki zvučnik unutra, ima neki mikrofon i tako dalje. Znamo da su negirali i muđize koje su oni sami tražili, naručivali, jer hajde, kaže, ako si poslanik, rascijepi mjesec. Pa ne može Muhammed sasvim to da uradi, ali može Allah, pa onda mu da tu muđizu, oni opet kažu sihr. Znači, nema ništa drugo. Vide svojim očima i tako dalje. Dolaze oni ispustni njihovi ljudi karavanom, oni pohrle njima, ista lista, kaže, vidli, neobično. Kaže, ništa, sve kao obično po starom, osim, kaže, što nam se učinilo u jednom momentu da se bio mjesec raspolutio. Oni samo kažu, ma njih je opsihrio. Oni samo znaju za sihr, jel? Ništa drugo, jel? Jer ovo sve drugo, se kaže, pada u vodu. Ništa drugo ne stoji kao dokaz. Onda oni ono i previše lažu, jel? Jer, kao što znamo iz Kur'ana, govorili se za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da je lud, ludi pjesnik. Pa gospodar kaže da on nije lud sa njegovim blagodatima, nimetima, jel? Onda isto tako da od šeitana to inspiracija. To je tipično ono što kršćani govore. Pa ne može biti ni po Bibliji od šeitana, pošto se šeitan ne može protiv sebe okrenuti. A iz Kur'ana se okreće onda po njihovom, jel? Naziva ga gospodar neprijateljem, da ga mi takvim smatramo, isto tako da se utječemo Allahu od prokletoga šeitana. Znači, ne može ni to biti. I onda isto ne može biti da nije, da je neka vrsta laži, jer Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, znamo, ne laže, znaju to i mušici, potvrđivali su to i prije poslanstva, prije prve objave po pitanju njega, a onda ne može sve biti tačno, jel? Ni da laže, niti da je lud, niti da se, znači, pretvara šeitan, da je melek pa da mu donosi objavu, to nemoguće, znači sve da bude tačno. Jer čovjek ako je nenormalan, onda pero je dignuto. Jer ako je čovjek nenormalan, onda prvenstveno se dava se prednost tome. Jer, a ne da onda laže. Laže je, znači, neko ko zna da je nešto suprotno. Jer. Znači, razlika je u tome. A znači, ovi kafri previše lažu. Jer. To isto ovi genocidaši komšije kod nas. Prvo oni negiraju da se genocid desio, da ništa tu nije bilo. Onda u isto vrijeme kažu da u stvari sami su sebe muslimani pobili. Znači, onda se desio genocid. I onda isto kažu, u stvari nad nama se desio. Pa ne može sve tri stvari, dvije ne mogu da budu u suprotne su. A kamo li sve tri? Nema genocida, ima ga, sami su ga sebe činili muslimani. I onda isto, u stvari, muslimani su ga činili nad njima. Kako to? Znači, ono, lažu previše. Nisu se izjerbali da lažu sa stilom, sa finesom i tako dalje. Ali to prolazi kod narodnih masa, to kod luđaka, obični ovako ljudi prolazi. Pod narodnim znacima obični i tako dalje. Sljedeći onda rivajt, 40. i ovdje isto samo kratko je li rečeno, od Sehla, da je prenio, što se tiče, je li, toga brna ili debla od toga drveta, ali vidjeli smo od palme da je bilo, ali na koji se naslanjao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Da je tako ono zaplakalo, zacvilo, ili zakukalo. I da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao do njega i stavio svoju ruku na njega i onda je utišalo, smirilo se, jel'. I ovo isto znači slab rivajt. Sene da li događaj je tačan, provjerljiv, evo vidimo, ima ga i u Buhari i tako dalje. Ima čak i ovaj komentar zašto je slabo, radi kog ravije i tako dalje. Onda sljedeći rivajt pod brojem 41 ovdje. Samo da provjerim još jednu. Ovdje kao da mi se nešto i ne poklapa. Što se tiče ovdje, imam, rekao, otvorenu ovu još jednu oštampanu preko interneta verziju. I ne poklapa mi se broj, ali trebalo bi da je, kao što smo rekli,
41. rivajt. Ima znači ovo gdje se spominje pod brojem 40, ovdje u oštampanoj verziji, znači An Thabit, An Enes bi misli, znači isto tako slično, to bi bilo po 40, onda ovaj 41. bio bi samo to, jeli, da je stavio svoju ruku na njega i ovo, jeli, se utišalo, to je to od Cehla, jeli, 41. Onda broj 42. A ovdje je, znači, kod ovoga 41. Kao da je otpalo to, jeli, ono gdje pod brojem 40 nema teksta, jeli, isto je ono, samo kaže bi misli, nema se šta prevoditi, jeli. Ali ima broj, jeli, ono, drugi lanac prenosilaca, a tekst je identičan. Identičan, znači, vezuje se za tekst rivajeta od prije, jeli, kada dolazi ovaj poslije. Onda, kad je to rečeno, kod ovoga 41. u stvari, onda 42. rivajet. Gdje ide, znači, onda od Enesa, radijallahu anhu. To je ovo što je, znači, pred vama. Riješili smo to, znači. Da je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, dana džume, znači, jeumul džuma, petko, bi se naslanjao, znači, i ovdje se spominje ono više kao leđima, na to brvno, na taj komad drveta, jel, deblo to, vidjeli smo da je bilo od palme, u mjesecu da se obraćao ljudima, jel, dok bi držao hutbu, i jednom je došao neki Rimljanin, ono Rumi, to jeste iz istočnog rimskog carstva, ne doslovno iz Rima, jel. I to je poznato i sure Rum, jel, koja govori o Vizanticima. I taj je došao i rekao, zar da ti ne pravim nešto na čemu bi mogao sjedati i stajati i ono kako ti paše, jeli. I isto tako i kad sjediš, ono izgledalo bi kao da stojiš, znači hoće reći vidli bi te ljudi pa mogao bi da se opustiš, jeli, inače hudba se drži stojeći, to je poznato, jeli. Stojeći se drži, onda se sjede kratko i onda se opet nastavi s drugim dijelom. To znamo i suneta. Isto kada ima muči dovu, ne diže ruke, tada diže ih samo onako bude dova za kišu. Imamo posebno događaj kada dolazi onaj čovjek i traži jedne džume kišu, a druge da prestane da pada. Napadalo je sad, mu je previše vode, jeli, za stoku i za usjeve i tako dalje. Govorili smo o tim događajima, u drugim hadijskim zbirkama da u detalj spomenuto. I onda mu je taj napravio, ovo se vezi za onaj događaj od malo prije gdje je spomenut ovaj jedan čovjek od Rinjana, Vizantijac znači. I onda mu je napravio taj mimber i sa dvije stepenice. I da je onda on sjedao na toj trećoj gore, najgornjoj. A ima tamo negdje da neko nije bio siguran da li tri ili četiri stepenice. Danas ovo što ima previše stepenica, trebali bi smanjiti to je. Treba opet ovo da bude tri, jeli. To je ono najčešće spomenuto u rivajetima. Onda, kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjeo na tu novonapravljenu propovjedaonicu, znači mjesto dakle se drži islamska propovijest hutba, to stablo, odnosno deblo, palme ili brno je stenjalo poput ožalošćene deve. Do te mjere, znači, da je to odzvanjalo u mesčidu, jel? Ono, zvuk uzdrma, jel? Isto tako, od te tuge, od te čežnje, znači, plakalo je. I spominje se ovdje u nekim rivajetima, poput ožalošćene, jel? Deve, a ovdje se spominje kao bika. Tako rekao sam da nije to problematično ništa, jer nekome zvuči kao bik, nekome kao deva, a to jeste slično. Tako kad se opisno nešto opisuje, ovdje nije nikakva greška, ovdje nije nikakva kontradikcija. I onda je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem sišao dole, ovdje znači je spomenuo ovo, da je znači stenjelo kao bik. I kao i u drugim rivajetima, sve je to jedan tisti događaj. Znači ovo se samo jednom desilo, Allah najbolje zna. I on je sišao sa mimbera i zagrlio to
deblo što je plakalo i onda se to drvo od palme, to deblo ili brvno, to se smirilo. I Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, tako mi onoga učio je ruci Muhammedova duša. Zaklinje se znači svakako Allahom subhanahu wa ta'ala, što je ispravno, tačno je. Ako će se čovjek zaklinjati, onda samo i tako, jel, i može. I ovdje se spominje i tako mi onoga učio je ruci Muhammedova duša, negdje se kaže tako mi onoga učio je ruci moja duša, nefs. Znači isto i čitava osoba, ne samo duša, nego i duša i tijelo. Pošto je sve u Allahovim rukama, kao što znamo iz Kur'ana. I kaže da ga nisam tako ili zagrlio, ono bi nastavilo tako da plače sve do sudnjega dana. Od te tuge, od te čežnje za Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, to bi se desilo radi toga što se odvojilo od mene. Ja. I onda kad pogledaš neke ljude, ono, živili su i vrijeme Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa i neki su prihvatili islam, ono, nisu dolazili često da ga gledaju, da ga slušaju, da uče od njega i tako da. Spominjali smo tako neke primjere. Zauzeti ljudi, ono, dunjalukom, jel? Desio se slučaj onome čovjeku, pa nije došao do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da pita kako i šta, jel? Nego su mu neki ljudi rekli, onaj sin ti je počinio bludničenje, pa ga trebaš iskupiti, ako ćeš, daš tome tamo čovjeku. Sa čijom je on ženom bludničio, daš mu 100 ovaca i roba, ili robinju. Pa kaže, kasnije sam sleo ove učene, pa su mi rekli da u stvari trebam ja da dobijem nazad to što sam dao i da moj sin treba da bude bičevan sa 100 udaraca bičem i protjeran na godinu dana, što jeste tačno. I to se i desilo, da je Muhammed sa osvrame poslala Saba i da priča sa tom ženom tamo, koja je bila optužena, kaže, ako prizna da je kamenuje, znači nju do smrti, zato što je ona činila promjenu braka, a ovaj njegov sin nije. Za njega je blaža kazna, kako je spomenuta u Kur'anu, jel? Zavisno koji je, znači, taj blud, kog je tipa, jel? I onda je ona priznala i ona je isto bila tako kamenovana, jel? Tako da taj što je bio zadržao tu ženu kod sebe, još dobio robinju i 100 ovaca, gubi sve to, jel? Iz takve transakcije njegove supruge, on dolazi u gubitak, jel? Prvo ovo dvoje što je dobio, nije mogao nikako da dobije, to vraća, a onda ostaje bez ženete. Jer nekim ljudima ne smeta ni takva žena. I bilo je, znači, javukanje toga, jeli, drveta. I onda se kaže, spominje ovdje da je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da to bude zakopano. Da se iskopa rupa i da se ukopa, jeli, to deblo, to brvno, i tako dalje. E sad, ovdje isto spominje vjerodostan rivajt, kako sad da bude vjerodostano i ovo i da je onaj ashab odnio kući. I do ga nisu ni termiti pojeli. Znači, ne može se nikako to uklopiti. Jel? Jer se ne spominje da ga je on, znači, otišao tamo i iskopao i onda ga donio sebi kući. Nego da ga je direktno prenio. Tako da ovo ne može nikako tačno biti. I to je isto poznato. Jel? I to rješavaju ovi islamski vrhunski učenjaci, ovi muhadisi. Jel? Rješavaju oni i takve probleme. Jel? Kakve probleme, kažeš, pa te probleme, jeli, da u situaciji da su oba dva rivajata vjerodostojna, da su kontradiktorna. Jedan ne može biti tačan, neko je nužno pogriješio tu. Od tih koji su vjerodostojni prenosioci, neka greška tu ima. Pa su onda oni otkrili gdje je to, gdje počinje, gdje završava i tako dalje. Znači, kad se kaže ovdje da je naredio Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem fedufine, znači ukopano biva, ne može biti da ga ovaj prenio. I tako dalje. E sad, ovo poglavlje iz štampane verzije, znači 6. je završeno iz mukaddime, iz ovoga uvoda. 6. je završeno, tako da ću ja ovdje završiti predavanje. Još ovdje ima nekoliko prevedenih ovih rivajeta, pa koristit ćemo, znači, to na što više jezika da bude. Kasnije ja mogu pokazivati neke stranice gdje su ljudi tako pokušavali nešto da prevedu, ali ono, ima tako suviše grešaka. Jel? Ovdje ih je opet mnogo manje. Znači, ovo sve završava sa ovim. Po ovoj verziji 41. rivajetom, a u štampanoj
on je znači bio 42. Tako da već vidimo od zbirke do zbirke te neke eventualne razlike. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.